Crveni krst Srbije i UNICEF sprovode projekat pomoći za 500 socijalno ugroženih porodica sa decom na koje je COVID kriza posebno uticala. Jednokratna novčana pomoć biće pružena u 9 opština na teritoriji Republike Srbije, među kojima je i Ivanjica. Pomognute porodice dobijenu novčanu pomoć mogu da iskoriste za potrebe mesečne potrošačke korpe domaćinstava. Hvala vi puno od srca svima i predsjedniku opštine i vama i svima, eti, znači mi mnogo. Pa imam ovdje sad dvoje djece sa mnom. Bojana mi je tamo u Taru otišla da radi, ova dva sina su velike, oni zarađivaju sebi. Ovo mi znači za ovu djecu ovdje kući. Za Sekolu i za Belo, za Pera, mnogo mi znači. Moći ćete da ih obradujete? Pa mogu, kako da ne mogu. Hvala vi još jednom od srca, eto ti. Šta ćete da kupite? Pa kupit ću garderobu djeci, ovo me ođe malo, sinu močio se u školu, da ima pantalone, dukserice i to, meni ne treba što ono kažu, imam garderobe. Nego djeci najbitnije mi je da imam. Crveni krst Ivanjice je u našoj opštini obuhvatio 47 porodica, koje će primiti od 20 do 60 hiljada u zavisnosti od broja dece. U pripremi i realizaciji projekta kao i pribavljanju neophodnih dokumenata, Crvenom krstu iz Ivanjice podršku su pružili lokalna samouprava, Centar za socijalni rad i volonteri Crvenog krsta.